TSC Srpski vicešampion suočio se s teškim izazovom protiv prošlogodišnjeg pobednika UEFA Lige konferencija i šestoplasiranog tima Premier Lige. Ipak momci iz Bačke Topole hrabro su se suprotstavili na Olimpijskom stadionu u Londonu. West Ham je dominirao tokom celog meča, ali su fudbaleri TSC hrabro odoleli tokom prvog poluvremena. U drugom poluvremenu TSC je šokirao domaćine kada je Petar Stanić postigao gol nakon odličnog duela i rutinskog završetka. U tom trenutku TSC je poveo sa 0:1. Izašli su na teren gotovo isključivo domaćim igračima, što je retkost u ovom takmičenju. Strelac istorijskog pogotka za TSC Petar Stanić, koji je plaćen samo 200.000 evra, ostavio je odličan utisak i ima samo 22 godine. Međutim, radost gostiju nije dugo trajala, jer je u 66. minutu igrač West Hema uputio centaršut, a loptu je nesrećno skrenuo Nemanja Petrović u svoju mrežu. Samo 4 minuta kasnije West Hem je preokrenuo rezultat na 2:1 zahvaljujući Mohamedu Kudusu posle kornera Jamesa Ward-Prowsea. Konačan rezultat od 3:1 za West Hem postavio je Tomas Souček posle još jednog kornera i asistencije Ward-Prowsea. Iako je TSC poražen, treba pohvaliti hrabru igru njihovih igrača i trenera Žarka Lazetića. Ovo je samo početak njihove evropske avanture. U narednom kolu 5. oktobra TSC će dočekati Olimpijakos u Bačkoj Topoli, dok će West Ham gostovati Frajburgu.